Dobar dan, poštovani gledaoci. Rok koji je Evropska unija dala trojki HDZ-u i SNSD-u za dostavljanje prijedloga za deeskalaciju krize u državi je istekao. Plan nije dostavljen. Očekivao se danas sastanak, a onda i iznošenje prijedloga u javnost. Ali vrijeme je godišnjih odmora, pa se deeskalacijom i krizom izgleda niko i ne želi baviti. Poštuju preporuke ljekara, ne izlažu se suncu, a ni javnosti bez prijeke potrebe. Svakako je i prevruće za sastanke. Temperature su u Bosni danas išle do 38, u Hercegovini 41 stepen. Počinje Vjesnik, poštovani gledaoci, ostanite s nama u nastavku. Evropa i svijet suočavaju se sa toplotnim talasom koji je sa sobom donio enormne temperature te uzrokovao i brojne požare. Španija, Italija i Grčka su najpogođenije, no u problemima je i Njemačka, ali i Švicarska, gdje temperature idu i do 38 stepeni. Američki meteorološki zavod izdao je upozorenja o ekstremnim vrućinama, a zdravstvene službe instalirale su širom gradova i mobilne klinike za sve one kojima vrućina uzrokuje zdravstvene probleme. Mnoge evropske, ali i svjetske zemlje toplotni val zahvatio je i danas, a očekuje se da će temperaturni rekordi biti zabilježeni narednih nekoliko sedmica u mnogim zemljama u Evropi. Španija, Italija i Grčka su među zemljama koje su najviše pogođene toplotnim valom u Evropi. Prema prognozama meteorologa, očekuje se da će se toplotni val u Turskoj nastaviti i u narednim danima, a najavljeno je da će se temperature u jugoistočnoj regiji koja graniči sa Sirijom dostići 50 stepeni. Ne može se očekivati da će ova povećanja globalnih prosječnih temperatura biti ista u svim dijelovima svijeta. Mediteranski bazen u kojem se nalazi Turska skreće pažnju kao jedno od mjesta gdje je porast prosječnih temperatura najočigledniji. Toplotni val nesrazmjerno će naštetiti starijim osobama, djeci i onima koji pate od hroničnih bolesti. U Bugarskoj, Njemačkoj, Švicarskoj, Austriji i Holandiji temperature su iznad sezonskih normala. U Engleskoj se ekstremne vrućine očekuju tek sredinom augusta. U Španiji će toplotni val zahvatiti više od 30 provincija. Timovi civilne zaštite izdali su crveno upozorenje na jugu Španije, gdje se očekuje porast temperature do 44 stepena. Ekstremne vrućine zabilježene su i u Italiji. Prema procjeni Evropske svemirske agencije, temperatura na italijanskim ostrvima Siciliji i Sardiniji ove sedmice bi mogla dostići 48 stepeni. Njemački meteorološki ured objavio je da je zabilježena najviša ovogodišnja temperatura sa 38,8 stepeni, dok je u Švicarskoj 11. juli bio najtopliji dan u godini, najviša temperatura od 37,6 stepeni. Istog dana termometri su pokazali 37,4 stepena u Ženevi. U Austriji se očekuje da će temperatura porasti do maksimalno 33 stepena. Navodi se da će u srijedu jaka kiša i nevrijeme biti na snazi u cijeloj zemlji. Također u Holandiji, gdje se očekuje da će temperatura zraka ovog ljeta dostići rekordne nivoe, temperatura se u julu približila 30 stepeni. Predviđa se da će 2023. biti jedna od najsušnijih godina i da je rizik od šumskih požara veoma visok. U Grčkoj temperature idu do 43 stepena, a odluku Ministarstva rada preporučuje je da se radi od kuće, radi zaštite zaposlenih u privatnom i javnom sektoru. Toplotni val doprinosi i širenju požara. Trenutno je najkritičnija situacija na španskim Kanarskim otocima. Veliki požar pogodio je šumski dio La Palme u kojoj vlada suša. Američki meteorološki zavod izdao je upozorenje o ekstremnim vrućinama, a najviše temperature predviđaju se u saveznim državama Arizoni, Kaliforniji, Nevadi i Teksasu. Mobilne klinike pružaju veliki broj pomoći osobama sa opekotinama trećeg stepena i teškom dehidracijom. Od ekstremnih vrućina nerijetko su zabilježeni i smrtni slučajevi. Toplotni val koji je zahvatio Evropu i svijet stigao je i u Bosnu i Hercegovinu. Živa na termometru u Mostaru i Trebinju danas je dostigla 41 stepen. U glavnom gradu zemlje temperatura je bila nešto manja, no i dalje nadprosječno toplo. Zbog visokih temperatura u hitnu pomoć javljaju se pacijenti sa dehidratacijom, vrtoglavicom, glavoboljom, ali i simptomima trovanja hranom zbog nepravilnog skladištenja
kvarljive hrane na velikim vrućinama. Stručne službe upozoravaju građane da se u najtoplijim satima izbjegava izlazak na otvoreno bez prijeke potrebe, kao i da se nosi prozračna odjeća te konzumira lagana hrana i dovoljno tečnosti. Meteorološke službe za srijedu i četvrtak najavljuju kratkotrajno osvježenje, no ipak bez većeg pada temperatura. O drami koja je aktuelna u državi, a koju je izazvalo pitanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, ponovo se oglasio visoki predstavnik Kristijan Šmit, koji je podsjetio da je obaveza vlasti u državi da osiguraju nesmetan rad Ustavnog suda u punom kapacitetu. Odluke Ustavnog suda su konačne i obavezujuće, iz toga ih moraju provoditi svi organi vlasti u Bosni i Hercegovini. Nezavistan i nepristrasan pravosudni sistem je osnovna garancija vladavine prava i demokratije u svakoj zemlji. Nijedna institucija, niti pojedinac, ne smiju pokušavati, niti im se smije dopustiti da vrše utjecaj ili na bilo koji način narušavaju autoritet bilo kojeg suda u Bosni i Hercegovini, navodi se u saopštenju Kristijana Šmita. Od krivičnog progona Kristijana Šmita institucije manjeg BH entiteta ne odustaju. Po prijavi koju je Milorad Dodik podnio protiv Šmita, okružno javno tužilaštvo u Banjoj Luci formiralo je predmet i proslijedilo ga u rad postupajućem tužiocu. Krivičnu prijavu Dodik je podnio 7. jula, a tada je kazao da je to učinio jer se Kristijan Šmit neovlašteno bavi poslovima visokog predstavnika za šta nema saglasnost Vijeća sigurnosti UN-a, te da ga je prijavio za krivično djelo, neovlašteno bavljenje određenim zanimanjem i lažno predstavljanje. Ukrajinske snage su u toku noći izvele specijalnu operaciju tokom koje su napali Krimski most. Fotografije i snimci koji pristižu sa terena pokazuju da je napad uspješno izveden, a iz Ukrajine navode da su most napali morskim dronovima. Novi razlog za zabrinutost je istek sporazuma Ukrajine i Rusije o izvozu žita, a iz Moskve ističu da dogovor neće obnavljati do daljnjeg. Izvor iz Ukrajinske sigurnosne službe rekao je za BBC da je jučerašnji napad na Krimski most bio specijalna operacija mornaričkih snaga Ukrajine i Ukrajinske sigurnosne službe. Istaknuto je i to da je most napadnut pomorskim dronovima. Savjetnik Zelenskog Mihajlo Podoljak vrlo jasno ukazuje da iza napada stoje ukrajinske snage. Svaka ilegalna struktura koja služi dostavi ruskih instrumenata masovnih ubistava nužno ima kratak vijek trajanja, neovisno o razlozima njihova uništenja. O napadu na Krimski most oglasili su se i dužnosnici Kremlja. Marija Zaharova rekla je da je napad izveo kijevski režim, optužujući američke i britanske obavještajce. Taj je režim teroristički i ima sva obilježja međunarodne organizirane kriminalne skupine. Odluke donose ukrajinski dužnosnici i vojska uz izravno sudjelovanje američkih i britanskih obavještajnih agencija i političara. SAD i Britanija upravljaju terorističkom državnom strukturom. Prema pisanju medija, u napadu na Krimski most poginule su dvije osobe dok je jedno dijete povrijeđeno. Objavljena je i snimka velike kolone na mostu. Rusi navodno bježe s Krima. U ponoć ističe sporazum za izvoz ukrajinskog žita preko Crnog mora, a po svemu sudeći neće biti produžen. Ruska vlada je saopćila da neće produžiti ugovor o izvozu ukrajinskog žita ukoliko se ne udovolji njenim zahtjevima. Moskva će se odmah vratiti primjeni Crnomorskog sporazuma čim počnu da se ispunjavaju obaveze navedene u memorandumu Rusije i UN-a o uklanjanju prepreka za izvoz ruskih prehrambenih proizvoda i đubriva. Ursula von der Leyen je odluku Rusije o obustavi sporazuma o izvozu žitarica iz crnomorskih luka nazvala ciničnim potezom i dodala da će Evropska unija nastaviti raditi na tome da se osigura hrana siromašnim zemljama. Sastanak koalicije na državnom nivou nije održan, no jeste sastanak trojke koja poručuje da na planu za deeskalaciju krize još uvijek radi. Održan je i sastanak u vladi RS-a i to sa predstavnicima javnih institucija i preduzeća. Tema političke aktuelnosti. U prijevodu prikupljanje podrške za Dodikove poteze. U nastavku slijedi pregled i ostalih vijesti.
Otkazan sastanak stranaka Trojke te njihovih koalicionih partnera SNSD-a i HDZ-a koji je trebao biti održan u Sarajevu. Prema pisanju medija, razlog otkazivanja sastanka neusaglašenost stavova u delegaciji iz RS-a okupljenoj oko SNSD-a. U centrali SDP-a održan sastanak lidera Trojke. Elmedin Konaković istakao da je teško naći kompromis u trenucima udara na ustavni poredak Bosne i Hercegovine, te da se još uvijek radi na planu za deeskalaciju krize u državi. Gabriel Escobar izjavio da Dodikovo secesionističko djelovanje ugrožava stabilnost Bosne i Hercegovine i regiona. Nastavit ćemo sankcionisati ove akcije i pozivati na odgovornost svakoga ko podriva Dejtonski mirovni sporazum, istakao Escobar. U administrativnom centru vlade RS-a održan sastanak koji je sazvao Radovan Višković na temu o političkoj i ekonomskoj situaciji u RS-u. Nakon sastanka Milorad Dodik poručio da će RS ostati stabilna i funkcionalna zajednica. Nenad Stevandić izjavio da je u toku pokušaj da se Srbi u Bosni i Hercegovini svedu na diskriminirajući nivo i da budu manjina, te da se kao alibi za to koristi Srebrenica. Upravni odbor udruženja BH novinari pozvao zastupnike Narodne skupštine RS-a da sutra na sjednici odbace vladin prijedlog o kriminalizaciji klevete i time zaustave višegodišnju destrukciju medijskih sloboda u RS-u. Povodom odluke Srbije da nagradi dvije studentice koje su veličale ratnog zločinca Ratka Mladića 11. jula, oglasio se Semir Efendić ističući da će Srbija ponovo izvršiti agresiju na Bosnu i Hercegovinu, te da je samo pitanje vremena. Rudnik i termoelektrana Ugljevik izgubila spor sa elektrogospodarstvom Slovenije težak oko 131 milion konvertibilnih maraka. U Trnovu obilježena godišnjica brutalnog ubistva Srebreničana, kojeg su izvršili pripadnici zloglasne srpske jedinice Škorpioni, kada su prije 28 godina pucnjima u leđa ubili šestoricu Bošnjaka. Desetine članova partije Nacionalnog demokratskog fronta Albanaca protestovalo u centru Prištine zbog, kako su istakli, pritiska koji Srbija vrši nad Albancima u Preševskoj dolini. U urušavanju petospratnice u Kairu poginulo 9 osoba, dok su 4 povrijeđene. Timovi za traženje i spašavanje poslani na mjesto događaja. U večerašnjem vjesniku toliko, poštovani gledaoci. Ostanite uz program Face, a preporuka da sve najnovije vijesti svakako nastavite pratiti na našem portalu face.ba. Hvala vam na pažnji i doviđenja.